U Palama je sinoć u sportsko-poslovnom centru Peki otvoren međunarodni košarkaški turnir Grave Cup, na kojem će se takmičiti kategorije kadeta i pionira iz 6 klubova koji dolaze iz 5 zemalja. Jedan od organizatora turnira Bogdan Stanojević rekao je da se turnir održava u okviru internacionalnog košarkaškog kampa Hipo 3 poena, koji se na Jahorini organizuje već 14 godina. Danas, da kažem, otvaramo treći internacionalni košarkaški turnir koji se ove godine zove Grave Cup. I moram da vam kažem da je za razliku od dosadašnje dvije godine naš košarkaški turnir dobio na značaju samim tim što imamo 4 ekipe iz inostranstva. Prije svega bih se zahvalio našim prijateljima iz Liona koji su jako velikom broju, čak njih 40 je došlo da učestvuje i na pripreme našem Grave Cupu. Tu su naši prijatelji iz Bilbadena iz Njemačke. Tu su naši prijatelji iz Ankare iz Turske, tu su naši prijatelji iz košarkaškog kluba Partizan Nis iz Beograda koji već treću godinu tradicionalno učestvuju na našem košarkaškom turniru i praktično po prvi put ove godine imamo turnir u dvije uzrasne kategorije, uzrasna kategorija za kadete i za pionire. Nadam se da će ovaj turnir u budućnosti dobiti još više na značaju i, da kažem, lokalne zajednice, iako su i ove godine, zahvaljujući pokroviteljstvu gospodina Kovačevića, načelnika opštine Pale, obzirom da su nam ustupili dvoranu za ovaj turnir i dali su nam na značaju, nadam se da ćemo u budućnosti i još više ekipa imati i da ćemo, da kažem, promovisati na najbolji mogući način i opštinu Pale i Jahorinu olimpijski centar kao idealnu destinaciju za obavljanje i priprema i turnira i kampova i svega onoga što, da kažem, priroda je dala, a mi treba da iskoristimo. Košarkaški kup je dio košarkaškog kampa koji se održava na Jahorinu? Jeste, košarkaški kup, Grave kup je dio jednog velikog projekta koji već 14 godina se održava na Jahorini. To je međunarodni košarkaški kamp koji je ove godine imao blizu 500 učesnika i od prvog dana, od 2002. godine, međunarodnog karaktera. Mi praktično od danas, od 15. do 19. svaki dan igramo po 3 utakmice u dvorani Peki, a svaka ekipa će da odigra u svom programu po 3 utakmice minimalno i sve ekipe će da budu nagrađene po plasmanu. Tu su obezbeđene i medalje, pehari, nagrade praktično. Košarkaški turnir Grave Cup je zamišljen da bude završetak nekih bazičnih priprema ekipa i da kroz taj kup ekipe, da kažem, provjere svoje znanje, provjere koliko su napredovali i da uđu u narednu sezonu takmičarsku spremni i provjereni kroz dobre utakmice. Evo, samo rekli ste dvije uzrasne kategorije. Koja su to godišnje prilike? Znači, koja je starostna dob djece? Pa ove godine to je 99. i 2000. to u kategoriji kadeta i 2001. i mlađu u kategoriji pionira. Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević, koji je otvorio turnir, istakao je da je Grave Cup, koji se ove godine prvi put održava u dvorani Peki, značajan za promociju ove lokalne zajednice koja želi da promoviše svoj turistički imidž. Ovo je treći Grave Cup, prvi put se održava u sportskom poslovnom centru Peki, do sada je bilo na Jahorini. Ovo je manifestacija koja je značajna za promociju Pala. Ovaj kup se održava na Jahorini, ali evo sad smo uspjeli da to sve održimo iz poslovnog centra Peki, gdje su došli predstavnici košarkaša iz različitih zemalja, Njemačke, Francuske, Turske, Srbije, Bosne i Hercegovine. Tako da imamo danas jedan praznik košarke na Palama. Ja sam jako zadovoljan što se ovdje održava. Koliko za opštinu znači uopšte učešće toliko stranih državljana na jednom manifestaciji? Pa za opštinu Pale znači puno, zato što mi preferiramo da imamo turistički imidž. Da bi se znalo puno o nama, moraju ovdje ljudi da dolaze. Nažalost, u Evropi se ne zna puno ni za Sarajevo, ni za Jahorinu, a samim tim ni za Pale. Tako da ovo je način, najbolji način promocije kada strani državljani boravi na Jahorini, kada boravi na Palama, kada ponesu pozitivne utiske iz našeg grada. Mi smo omogućili najbolje moguće uslove u sportsko-poslovnom centru Peki kada su u pitanju i sportisti, i sportski klubovi, i sportski događaji. Opština Pale ima snage da održava jedan ovako veliki objekat i da ga ustupi sportskim radnicima na korištenje i to za nas znači puno i dalje ćemo biti na uslozima kako sportistima, tako i svim drugim koji budu ovaj objekat koristili. Učesnici turnira prezadovoljni gostoprimstvom i organizacijom. Ističu da su uslovi kojima se turnir održava na najvišem nivou i da će ovo mnogo značiti dječacima koji učestvuju na njemu u smislu priprema prije ulaska u takmičarsku sezonu, ali svakako i druženja i upoznavanja. Što se tiče turnira, bitno je da se deca igraju, da učestvuju na tom turniru i da
jednostavno pokažu ko je najbolji u ovom trenutku. Ovo je početni period neki gdje smo svi već od tog trčanja nekog baznog i već igranja po betonu prelaze na parket. To je teško sad nešto očekivati mnogo od njih, ali jednostavno bitno je da se ovakav turnir napravi, da se organizuju, da djeca igraju. To je najbitnije u ovom trenutku. Pa znate šta, mi već, Partizan već ovo je, ja mislim, sedma godina ili osma, kako dolazimo na Jahorinu na te neke bazične pripreme, oni kažu kamp, jednostavno to su sve naše deca iz kluba, mi smo prezadovoljni, zato i dolazimo toliko godina za redom. Znači, te neke uslove bi mogli naći i u Srbiji, ali jednostavno imamo tu neku saradnju sa 3 points kampom, sa Predraga Danilović, Saša Danilović, on je promoter tog kampa i pošto imam predsjednik Partizana, ja sam sportski direktor i tako ta organizacija i saradnja traje već duži niz godina. E sad ovaj turnir danas što počinje ovdje, ovo je stvarno fenomenalno jer ovakva sala i uslovi za igranje takvih turnira, pogotovo ovoj deci koja su negdje na početku svoje karijere, tako mislim da je to jedan fenomenalan ambijent i turnir koji će se odigrati. Alors, moi, je suis très content d'abord de voir le basket serbe, de voir le sérieux qu'il peut y avoir et de voir tous ces gamins qui se battent. Veoma sam srećan što sam tu. Prezadovoljni smo turnirom i načinom rada sa djecom. Ovdje je to mnogo ozbiljnije nego na turnirima koji se odigravaju kod nas i generalno u inostranstvu. Naravno, kada govorimo o ovim uzrasnim kategorijama. We are coming from Turkey, Ankara, the capital of Turkey. We are here for developing our children, players. Organizacija turnira je dobra i mi smo zadovoljni. Imamo dobru ekipu koja je prošle sezone bila treća u našoj ligi u Turskoj. Dobro je za nas je što ćemo vidjeti kako se to košarka igra ovdje i tako moći uporediti sa nama. I dječaci zadovoljni. Kažu da će im ovo značiti mnogo, prije svega da odmjere snage sa vršnjacima iz drugih zemalja, ali i za početak nove sezone koja ih očekuje. Došli smo na ovaj turnir da probat ćemo da ga osvojimo. Cilj nam je da igramo dobru odbranu i da trčimo dobro kontranapad, želja i tako. Evo, po tvom mišljenju, da li ovaj turnir izdvaja nešto u odnosu na druge turnire u kojima se nastavlja? Pa da, prvo što je međunarodni turnir, spaja više ekipa, međusobno se, kao most između nacije, da kažem, spaja više ekipa i prijateljstvo stvara nova. Le camp je super, on a été bien accueilli dans un hôtel 5 étoiles. Ovdje je jako lijepo, i na Jahorini i u Palama. Konkurencija je jaka, ovdje se igra dobra košarka i volio bih ponovo da dođem naredne godine. Treći po redu međunarodni košarkaški turnir Grave Cup počeo je sinoć i trajeće do 19. augusta. Na turniru će učestovati ekipe BCPI iz Liona, Buhl Baden iz Bilbadena, Koleđ iz Ankare, Partizan iz Beograda, Gen iz Sarajeva i Sloboda iz Novog Grada. Sa osmehom na usnama, ne znam.
some more.